الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Hvala uzvišenom gospodaru koji nam je dao priliku, evo da se opet i večeras okupimo ovdje da slušamo riječi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, našeg najboljeg učitelja. Salavat i selam njemu, njegovoj časnoj porodici, vrlim ashabima i svim vjernicima koji će ga slijediti do sudnjeg dana. Čestita i cijenjena braćo, zamolimo iskreno uzvišenog gospodara, kao što smo proučili evo u ovoj dobi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nam olakša ono što je dobro za nas na oba svijeta, da nam podari, da kažemo, jedan taj svjetonazor, jednu mogućnost, tu jednu moć da možemo sutra, ako Bog, da razlikovati šta je dobro, a šta je loše za nas. I ova dova je važna, na primjer, kada je učimo, jer znamo koliko god čovjek da se trudi, a to i treba da bude na prvom mjestu, koliko god čovjek da se trudi, ulaže napor, nekada vidi da njegov plod jednostavno ne može da proklija. A to jeste upravo ova dova. Ne može plod proklijati dok uzvišeni Allah ne odredi, ne da onaj svoj idlum, što mi kažemo, od arapske riječi, tu dozvolu da ono samo proklija. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, iako je bio najbolje, najodabranije Božje stvorenje, učio ovu dovu. Znao je da daje sve od sebe, ali opet, pored toga, molio Allah dželešanuhu da mu olakša one poslove koje radi. Jer vjerujte, nekada posao neki može biti, da kažemo, apsolutno isti vremenskog tog okvira. Pola sata i pola sata. Ali neko generalno taj posao od pola sata može da završi za 10 ili 15 minuta. Zašto? Zato što me Allah uzvišeni olakšao taj posao i zato što mu je dao bereket u tom poslu. I zato nije slučajno, evo, vi koji ste redovno ovdje, hvala Allahu dželešanu, mogli ste primijetiti da učimo često ovu dovu. Vjerujte mi, čak ni nama samima nije lahko sjesti ovdje i govoriti publici, i možemo jednostavno na jedini način doprijeti do vas samo ako Allah uzvišeni olakša, ako Allah to uzvišeni odredi. I zato Allah dželešanu molimo u svakoj prilici, bili u džamiji, bili na poslu, bili u porodici, da Allah olakša svaki posao. Jer sjetimo se, prva stvar koju učimo našu djecu, koja je? Prije i namaza i posta i svega, šta učimo našu djecu? Učimo i da nauče dovu. Rabbi jesir, wa la tu asir. Gospodaru, olakšaj, ne otežaj. Rabbi temmim bil hajr, amin. Gospodaru, daj da se ovo upotpuni na najbolji način, amin. I to je jedna, veoma da kažemo, jedan znakovit dio našeg djetinjstva. Gdje prva stvar koju naučimo od roditelja, od molima, jeste da nam Allah uzvišeni olakša. I zato Allah uzvišeni daje svoje olakšanje samo onome kome želi. A daće olakšanje onome ko to olakšanje, da kažemo, na neki način i zasluži. Onaj ko čvrsto svoje srce bude vezivao za Allaha i ko bude čvrsto vjerovao da je jedino Allah uzvišeni kadar da mu olakša taj posao. E tako mi sanu će Allah uzvišeni olakšati poslove. Također, ono što želim podijeliti s vama prije nego što započnemo današnji hadis jeste da, evo, vidimo sada i uvijek kada dođu neka bremenita i teška vremena u kojem se svakakve priče provlači, jeste da vidimo kako je važno da čovjek u svome srcu pronađe smiraj. Mnogi ljudi prepadaju drugi, šire im nekakve vijesti. Iz ovog ili iz onog razloga, nekad to može biti politički, nekad ekonomski, nekad ovaj ili onaj, ali uglavnom to se dešavalo i to će se dešavati. I uvijek ćemo imati te neke periode svog života gdje ćemo čuti nekada neke vijesti, neke informacije koje su, kako bi mi kazali, zastrašujuće, koje unose nemir i pomijetnju u naše srce. Mi kao vjernici se mirimo s tim na način da će toga uvijek biti. Ali najbitnije od svega toga je kako da vjernik tada u tom momentu pronađe smiraj. Kako da smiri svoje srce. I zato je važno, na primjer, da znamo da
jedini način na koji možemo smiriti naša srca u tim momentima kada slušamo svašta jeste prije svega čvrsta vjera u Allaha Đelešanu. Allah je taj koji će smiriti svoje srce. I znamo da kom je uzvišen Allah daje taj sekinet, tu smirenost u srce. Kaže uzvišen je sajidu billah huvallazi enzele sekinete fi kulubil mu'minin. On daje sekinet, smirenost fi kulubil mu'minin u srca vjernika. I da bi imao ovaj sekinet moraš biti jedan od ovih. Da je tvoje srce kulubul mu'minin, srce vjernika. Da si mu'min, da je tvoj iman jak i da ništa tvoj iman sutra ne može poljuljati. Ma šta strašno ti čuo na bilo kojem mjestu. Jer znaš da je tvoj iman jak i znaš da zbog tvog imana Allah uzvišeni će ti se smilovati i spustit će ti takvu smirenost u tvoje srce da ništa te sutra ne može poljuljati i ražalostiti. Druga stvar što moramo sebe pitati, zašto mi živimo? Zbog čega? Zbog čega se žalostimo? Neko se žalosti možda što će sutra izgubiti nešto od dunjaluka. Nekom će se poljuljati ti dunjalučki interesi. Neko će izgubiti povlastice dunjalučke koje ima. A vjernik zna da, bez obzira čak i da ako tu izgubi, ima ono najvažnije. Ima jak iman koji ne može ništa drugo poljuljati, osim ako on sam sebi ne našteti tome. I zato, evo, prisjetimo se, čestita braćo i sestre, čest ovog ajeta. Kada osjetimo neki strah, zebnju u srcu, zamolimo Allaha da nam podari sekinet, smirenost, da naše srce bude smireno i postojano i da naše srce može biti, kada je smireno i postojano, fokusirano na Allaha. Jer zapamtite, nije problem biti nekada prepadnut, žalostan. Nije problem zabrinuti se. Ali šta je problem? Problem je kada zbog ovih naših briga, žalosti, tuge, suza, ne možemo da se fokusiramo na Allaha uzvišenog. E, to je problem. I zato je bitno da naša srca budu smirena. Zašto? Jer kada je srce smireno, onda može da se fokusira na Allaha uzvišenog. Onda može da namaz obavi onako kako treba da obavi. Onda može sve ibadete obaviti onako kako Allah uzvišen i traži od njega. Da traži čovjek smirenost kako bi ibadete mogao obaviti i kako bi mu uvijek na prvom mjestu u njegovom umu, u njegovom srcu mogao biti Allah Đelešanuhu. I to je jedini problem u kontekstu tuge i briga. Ono ti muti, da kažemo, u tvoju sliku. I onda gubiš lagano taj pojam o uzvišenom Allahu i treba ti bude na prvom mjestu. Molim uzvišenog Allaha zato da nam podari smirenost u našim srcima i u, da kažemo, najtežim trenucima, kada osjetimo zebnju, kada osjetimo strah u našim srcima, da nam uzvišeni gospodar smiri naša srca i da u fokusu imamo uzvišenog gospodara. A druga stvar, čestita braću i sestre, koju ćemo podijeliti evo prije čitanja današnjeg hadisa, jeste da vjernik kao takav, kojem je uzvišeni gospodar objavio uputu u kojoj mu savjetuje i opominje ga da razmišlja. Kada uzvišeni gospodar kaže u Kur'anu, zašto ne razmišljate? Vjernik kojem je zadaća da razmišlja ne može biti onaj kojeg neko vuče za nos. Vjerniku ne može niko servirati neke informacije kako ko poželi, tako da, kažemo, gubi svoj razum i slijedi nekoga naslijepo. Zapamtimo često, braćo i sestre, u Kur'anu je uzvišeni gospodar naredio vjernicima da razmišljaju. I vjernik kao takav mora biti oštrouman, mora biti pametan. I ne može dozvoliti da ga bilo ko vuče za nos. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom veoma kratkom, ali sadržajnom hadisu, el mu'minu kejisun fetin. Kaže, vjernik je pronicljiv i oštruman. Zapamtite, vjernik je pronicljiv i oštruman. Ne dozvoljava sebi vjernik i vjernica situaciju da ga neko bukvalno ismijava zbog određenih postupaka. Ne smijemo biti naivni. Ne smijemo ne razmišljati.
I ne smijemo ne koristiti potencijal koji nam je uzvišeni Allah dao u našim glavama. Zato čestita, braću i sestre, budimo od onih koji će razmišljati, koji će biti oštroumni, koji neće biti naivni i na taj način ćemo, ako Bog da, svoju vjeru ostvariti u punini. Molim uzvišenog gospodara da nas pomogne na tom putu. Prije nego što pročitamo večerašnji hadis, ja ću vas zamoliti da se jednom fatihom ili dovom sjetimo našeg imama Buharije čiju hadijsku zbirku čitamo. Da je da fatih. Poglavlje koje večeras čitamo zove se Bab iza nafara nas anil imam fi salatil džum'a fa salatul imam wa man baqiya jaize. Kaže poglavlje kada određeni broj ljudi napusti imama tokom džume namaza, pa onda zbog tog napuštanja je valjan džuma namaz onima koji ostanu. Hadis koji čitamo večeras je 936. po redu. Sened glasi: Haddathana Muawija ibn Amr kale haddathana Zaida an Husayn an Salim ibn Abil Ja'd kale haddathana Jabir ibn Abdullah kale. Prenosi se od Muawije ibn Amra, koji prenosi od Zaide od Husayna, od Salima ibn Abi Ja'da, koji prenosi od Jabira ibn Abdullaha radijallahu anhu. Evo da se prisjetimo samo da je Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu jedan od najpoznatijih ashaba iz vremena Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I našao sam jedan jako lijep podatak o kojem trebamo dobro da razmislimo često, braćo i sestre, posebno u današnjem kontekstu. Kaže se u predajama da je Džabir ibn Abdullah znao jedne prilike otići iz Medine u Siriju, u Damask, i vratiti se iz Damaska u Medinu, samo da provjeri jedan hadis. A taj put od Medine do Sirije, od Sirije do Medine nazad, bi trajao mjesec dana. I zamislite sada u ovom vremenu i ovom vaktu, kad razmišljamo iz ove pozicije, otići negdje i vratiti se nazad svojoj kući mjesec dana, hodajući ili jašući kamilu ili konja, što je bilo tada prijevozno sredstvo, samo da bi provjerili jednu informaciju. Iz pozicije današnje, kada bukvalno za nekoliko sekundi možemo ukucati ono što nas zanima i dobiti odgovor. Subhanallah. Ali poenta i suština ovoga što želim da vam kažem u vezi ovog podatka vezano za Džabira jeste da danas vidimo ljude kako postaju nekako pasivni. Kako, bez obzira što imaju sve na dohvat ruke, bilo koju oblast koju zažele, nekako sve im je mrsko da istražuju, da uče, da traži. Ja se sjećam čak jedne prilike kada me pitao jedan ahbab gdje da nađe to i to, ja mu objasnim, tu i tu imaš na PDF-u, tu i toj stranici, skini, dakle, na toj i toj stranici taj pasus i kaže, pa eto, mrsko mi je bil to, ti mogao nekako za mene. Subhanallah, imaš bukvalno posao od nekoliko sekundi. I zamislite, ta pasivnost je proizvela to da je ljudima mrsko određenu oblast, ono što ih zanima, istražiti, sjesti, ne znam, za monitor, ispred monitora 15 ili 20 sekundi da sebi nešto. A ljudima poput Džabira radijallahu anhu nije bilo mrsko otići iz Medine u Siriju i vratiti se nazad i biti mjesec dana na tom putu. Ali nije to samo, draga braći i sestre, bilo hodanje i putovanje mjesec dana. Tu je bukvalno bilo pitanje hoćeš li se vratiti živ ili mrtav. Jer tu su drumski razbojnici, tu su pljačkaši, tu su razni problemi. I u takvoj okolnosti insan ima takvu jaku čeličnu volju da sazna ono što ga zanima. Da traži znanje. E tu smo se malo izgubili. Tu smo postali, da kažem, dobro pasivni, gdje nam je mrsko, gdje ne želimo uložiti trud bukvalno nekoliko sekundi ili eventualno nekoliko minuta da saznamo ono što nas zanima. I danas bukvalno vidimo ljude, neko se čak pitao nedavno, kaže, zašto danas ljudi brzo zaboravljaju? Upravo vidimo to. Zato što uslijed
tog brzog dolaska do određenih informacija, čovjek ne cijeni jednostavno više znanje. Ne cijeni taj trud koji treba uložiti da bi se došlo do onoga što čovjek traži. I zato kada osjetimo određenu znatiželju, želimo saznati i vidimo sami sebe da kažem, uhvatimo u tome da smo se posvetili nauci, da tražimo, možemo zahvaliti Allahu Đelešanu. Jer slijedimo upravo primjer koji su slijedili ashabi radijallahu anhu. Da tražimo i ulažimo trud. Bez obzira koliki taj trud bio. Mi smo tad izašli na Allahu put. Jer tražimo ono čime nas uzvišeni gospodar obavezao. Hadis glasi: Bejnama nahnu nusalli ma'an nabij sallallahu alaihi wasallam. Klanjali smo, kaže, sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam, iz akbelet irun tahmilu ta'amen. Kad se odjednom pojavila i približila karavana koja je nosila sa sobom hranu. Faltafatu ilayha hatta ma baqiya ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam illa 12 rajulan. Pa su se, kaže, ashabi kad su vidjeli tu karavanu, okrenuli su se prema njoj, otišli su od njega, sve dok, kaže, sa poslanikom sallallahu alayhi wa sallam tu na džumi nije ostalo samo 12 ljudi. Od svih ashaba koji su bili, ostane na kraju 12 ljudi, hrlijeći naravno i trčeći za tom karavanom koja je nosila hranu. فنزلت هذه الايه pa je objavljen, kažu, ovaj ajet: واذا راوا تجاره او لهوا انفضوا اليها وتركوك قائما. Kada vidiš kakvu trgovinu ili zabavu, okrenu se i odu od tebe i ostave, kaže Allah uzvišeni, gori poslanik, i ostave tebe da stojiš, misleći na to da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostao na minberu sa tih 12 ljudi, kako nam prenosi imam Buharija, dok su svi drugi pohrlili da odu u karavani koja je došla tu sa robom. Ovdje vidimo, čestita braću i sestre, da ova ljubav prema dunjaluku posebno je zanimljiva. Znamo dakle da je to ljudska priroda. Ashabi su se odmah okrenuli, potrčali za njom, jer ona nosila značajnu robu za njih u to vrijeme. Ovo sam čak i uspio povezati sa jednim primjerom kojim sam nedavno vidio na jednom dokumentarcu koji sam gledao, kada govori o raspadu Sovjetskog saveza. I veoma jedan zanimljiv detalj, kaže, kada bi prodavačica u supermarketu pred sami raspad Sovjetskog saveza, kaže, došla sa onom korpom punog maslaca ili neke vrste sira, prije, kaže, nego što bi poredala to na police, ljudi bi hrlili za njom i sve bi to pokupili iz te korbe. Tako da i prije nego što je ona poredala, to nestalo bi. I vidite, posebno je značajno da čovjek kontroliše tu ljubav prema dunjaluku u trenutku kada baš taj dunjaluk se trese. Kada nemaš tu određenu stvar koju želiš. Kao što je bilo i tih, da kažemo, turbulentnih trenutaka i u vrijeme Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kad su neke namirnice bile manje dostupne ili nikako nisu bile dostupne. I onda odjednom kada vide da dolazi ta karavana i normalno ta, da kažemo, slabašna, još u to vrijeme slabašna ljudska srca pohrle tome, ostavići čak i džumu koju sluše. A znamo da je džuma svim muškarcima koji su punoljetni, pametni i prisutni svojim kućama obaveza, stroga obaveza. Kao i slušati hudbu. I vidimo da ta ljubav prema dunjaluku, česta braću i sestre, je ljubav koja je prirodna čovjeku. Ali čovjek ima obavezu da se uči tokom cijelog života da je kontroliše i da je obuzdava. Ne dozvoljavajući da ona, da kažemo, preraste do te mjere da njega samog proguta. Svakom je prirodno i normalno da nosi tu ljubav. Ali tim određenim momentima, kada uzvišeni Allah ti traži da se strogo okreneš od toga i da taj mali dio vremena pokloniš uzvišenom Allahu, onda se posvijeti uzvišenom Allahu. Ako ti uzvišeni Allah traži da obaviš džumu, da saslušaš hudbu koja je 10 ili 15 minuta, odvoji tih 10 ili 15 minuta za uzvišenog Allaha. I nemoj da ti zbog toga bude žao. Zbog tih 10 i 15 minuta, čestita braćo i sestre, ljudi su danas spremni da prodaju sve.
I ljudi nisu spremni da tu jednu malu žrtvu ponesu radi uzvišenog Allaha. Jer znamo da imamo dozvoljene stvari. Hrana i piće je uvijek dozvoljena. Izuzev u danima Ramazana, kada je od zore do zalaska sunca zabranjeno. Znamo da su dozvoljene još neke stvari čovjeku. Da ih koristi. Na primjer, govor. Lijep govor je dozvoljen. Ali u trenucima kada je čovjek u namazu, kada je čovjek na hudbi, taj govor mu postaje zabranjen. Ne smije da priča. Ili isto tako u trenucima kada govorimo o trgovini, evo ovdje koja se spominje. Trgovina ili bilo koji posao, biznis, je generalno dozvoljen. Osim u situacijama, kako kažu tu šerijatski pravnici, kada nastupi taj sat u danu petka, džume i hutbe, tada je čovjeku zabranjeno obavljati bilo koji dunjalučki posao. Bez obzira što je halal taj posao generalno. I sve što čovjek zaradi od tog dunjalučkog posta, postaje mu haram i zabranjeno za koristiti. Čovjek koji drži svoju trgovinu otvorenu i strah ga je zbog onih sat vremena da ne izgubi taj mali dio dunjaluka, taj mali dio dunjaluka koji je zaradio u tom satu mu je zabranjen i haram. E tu je taj problem kojeg imamo danas. Što ljudi nisu spremni Allahu pokloniti taj mali dio vremena. Bojeći se da ne izgubi taj dunjaluk. Ali neće srce koje je iskreno predano Allahu, zna i uvjereno je. Da kad pokloni Allahu tih 15 minuta, pola sata, Allah će mu to nadoknaditi na mnogo više mjesta. I više nego što očekuje. Kada čovjek koji drži radnju zatvori onu svoju radnju, zna da će mu Allah vratiti višestruko ako treba. Čovjek koji je vlasnik firme i dozvoli svojim radnicima da odu na džumu namaz, zna da će mu Allah sigurno vratiti u jednom periodu sve ono što nije radio to vrijeme. U vrijeme koje mu Allah uzvišeni kaže sada ostavi to i dolazi na džumu. I zato je ovdje bitno također kada vidimo, kažu da su se ashabi okrenuli od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki čak navode da je ovo bilo, da kažemo, ovo friško vrijeme ranog islama, objave Kur'ana, gdje su ta srca još bila u toj fazi odgoja i gdje nisu bila još uvijek toliko čvrsta. I znamo da kasnije isti ti ashabi koji su se sada otkrijenuli od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su nakon određenih godina rada, odgoja i škole kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem postali takva srca da ne bi napustili džumu za bilo šta na dunjalku. I tu je taj odgoj koji treba. Za odgoj treba vremena. Jednostavno, ne mogu se sve stvari desiti preko noći. Ne može se odgoj nekog čovjeka desiti preko noći. Ne može čovjek naučiti vjeru preko noći. Jednostavno je potrebno vrijeme. Kao što i ashabima trebalo. Isti ashabi koji su otišli tada od poslanika sallallahu alejhi ve sellem su za nekoliko godina postali takvi da nikada ga ne bi napustili u bilo kojoj situaciji. I zato se učimo tu da je vrijeme potrebno. Jedne prilike čuo sam čak, jedan mladić se žalio jednom predavaču i govori, pomozi mi, svoje roditelje, kaže, pozivam da klanjaju, ali nikako da mi se odazovu. Pa ga pita ovaj predavač, koliko dugo ti te svoje roditelje pozivaš? Kaže, pa pozivam ih evo već 2 godine, ali nikako da me poslušaju. Kaže njemu ovaj isti predavač. Kaže, ja sam svoje roditelje 21 godinu zvao da klanjaju. 21 godinu. Tek poslije 21 godine su mi se odazvali i počeli klanjati. E sada tek vidimo i razumijemo da je za ove najvažnije stvari u čovjekovom životu jednostavno potrebno vrijeme. Da se ne mogu dogoditi preko noći. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči, ovo je poslanička škola, da ako hoćeš da odgojiš insana, i da ako hoćeš da ga naučiš najbitnijim stvarima koje su vezane za njegovu vjeru, potrebno je vrijeme, potrebno je odricanje, potreban je trud. Potrebno je čak i to strpljenje, da kada vidiš u tvojim očima, naravno, da ti taj trud propada, da ne daje ploda, da opet saburaš da kažeš sebi uspjet ću sigurno jednog dana odgojit ću ovog insana. Pa će on biti jedan od onih koji će biti primjer drugima. I zato se ovdje učimo
kao što nam je spomenuto u ovom hadisu, da odgajamo ljude na način da budemo strpljivi, da ih ne kudimo, da biramo pažljive riječi kao što je to je Muhammed s.a.v. činio prema njima. Da znamo da u trenucima kada učini čak i na neki veliki prijestup, da znamo kako i na koji način taj prijestup korigovati. Koji savjet uputiti, koju rečenicu. Da se slučajno ne bi desilo da zbog neke naše teške riječi taj insan se potpuno okreni i ode. Zato budimo pažljivi da onda kada ljudima prenosimo vjeru i kada ih učimo, da budemo strpljivi i da budemo mudri poput poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je odgajao svoje ashabe, a što vidimo također iz ove predaje. I kažu, evo još jedna zanimljiva stvar, s obzirom da smo u ovoj eri, da kažemo, naglašenog poslovanja, dunjalučkog uspjeha, što je dobra jedna stvar, musliman treba da bude takav, da što više, da kažemo, obavlja određene radne i poslove koja će njega učiniti jačim i koja će njegovu zajednicu učiniti jačom. Kažu učenjaci tefsira da je najosebujniji opis ashaba radijallahu anhu u pogledu trgovine i tog biznisa kojeg su obavljali bilo, kaže riđalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Kaže, to su ljudi koje trgovina njihova nije odvratila od spominjanja uzvišenog Allaha. Dakle, radiš svoj posao, ali nikada, niti jedne sekunde ne dozvoljavaš da te taj posao odvrati od sjećanja na Allaha. A kada primijetiš da ti tvoj posao ne dozvoljava da Allahu na sežu slobodno padaš, ne dozvoljava ti da se sjećaš Allaha uzvišenog i da ti taj segment tvog života ruši, taj posao se ostavlja. I traga se samo za onim što ti dozvoljava i što te ispunjava u tom smislu da si uvijek svjestan Allaha i da Allaha uzvišenog spominješ. Molim uzvišenog gospodara da budemo poput primjera ashaba radijallahu anhum, koji su bili oni koji ništa ne može odvratiti od spominjanja uzvišenog gospodara, i da budemo od onih koji će čvrsto čuvati vjerske propise, razumijevajući ih, i koji će biti od onih koji će druge ljude odgajati, podučavati saburom i mudrošću. Amin, ya rabbal alamin. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.